U organizaciji Karate kluba Musashi u nedjelju 21. aprila ove godine održan je 11. Karate kup Knjaževca. Na takmičenju koje je održano u hali Kaplar učestvovalo je oko 250 takmičara i 17 klubova sa teritorije cele Srbije. Knjaževački karate klub nastupao je sa 45 takmičara i osvojio isti broj medalja. Karatisti Svrljiškog karate kluba Derven takođe su učestvovali na ovom takmičenju i ostvarili vrlo zapažene rezultate. Tamara Jovanović osvojila je prvo mesto i zlatnu medalju. Srebrne medalje osvojili su Luka Stojanović i Marko Mitić, dok su vlasnici bronzanih medalja postali Milena Lazarević, Katarina Gavrić, Đorđe Ristić, Tina Stamenković, Andrijana Aleksić i Kristina Stevanović. Karatistima Svrljiškog karate kluba Derven predstoje naporni treninzi i nova takmičenja.